20. jubilarni susreti Bošnjaka Sjeverne Amerike, Chicago od 4. do 6. septembra 2015. godine, najveći događaj za Bošnjake u Americi. Očekuje vas niz manifestacija vjerskog, kulturnog, političkog i sportskog karaktera. Uz eminentne goste iz Bosne i Hercegovine, Armina Muzaferiju i Hafiza Sulejmana Bugarija, uzmite učešće i promovirajte pozitivne vrijednosti bošnjačke vjere, kulture i tradicije. Pozivamo sportske ekipe, folklorne grupe, horove ilahija da nam se u što većem broju pridružite od 4. do 6. septembra. Prijavite vaše učešće već danas. Susreti.org. Informacije na telefon 773-658-9990 ili 602-761-9888. Neka 20. jubilarni susreti u Čikagu budu mjesto najmasovnijeg okupljanja Bošnjaka do sada.